Prvo, tu govori o snazi Air Srbije, zato što smo mi najbrže rastuća regionalna kompanija. Ove godine otvaramo preko 20 linija, jedne od njih je Chicago. Prošle godine 15 linija. Naš aerodrom je prošle godine imao skoro 6 miliona putnika. Ove godine s rekonstrukcijom kapacitet je skoro 10 miliona putnika. I to govori o tome da naša aviokompanija toliko raste da smo mi uz Varšavu jedina bivša istočnoevropska zemlja koja inače leti za Chicago. Drugo, ovo je naš drugi let za Ameriku, već letimo za New York. A drugo, svako otvaranje aviolinije nije samo saobraćajno pitanje, već je to delom i spoljna politika. Jer vi ne možete da otvorite avioliniju, a da nemate dobre odnose sa zemljama u kojima putujete. To znači da su naši odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama usponu, što je jako dobro i za nas i za Sjedinjene Američke Države, i ova druga aviolinija to jasno pokazuje. Ono što je takođe jasno govori i što je važno, to je naša srpska dijaspora koja živi u Chicagu. Mi ovdje imamo oko 400.000 ljudi, kako kažu, formalno koji žive, vjerojatno ih ima više. I mi smo treća ili četvrta zajednica u Chicagu, ali neće samo oni putovati. Mi ćemo početkom juna potpisati share core agreement sa američkim kompanijama, znači putovaće i Amerikanci, kao što iz Beograda neće putovati samo Srbi, već i čitav region. Tako da to samo govori o tome koliko i naša ekonomija raste i ovo je još jedan dokaz koliko Srbija napreduje. Zato je otvaranje ove linije važno.